Srdečan pozdrav, dragi moji saputnici Svemira, zdravo mi bili. Vidjeli ste naslov, ovdje nisam ovaj stavio na ovaj video, ali pričat ćemo danas ono što ste više puta čuli i možda i pročitali, ali vam niko nije pojasnio kako i zbog čega to tako funkcioniše. Kao što ste vidjeli naslov je, znači, strah, je tako? Znači, strah, problemi, i jednostavno viša svest kako doći do toga. Znači, slobodno podelite, kažem, ovaj video, delite ga dalje, ali tako na, tako na najbolji način možete da pomognete i sebi i drugima da dođe, da dopre to do ljudi, znači samo što e, budete u stanju da to prosledite dalje, e, a sve drugo bit će im pojašnjeno u ovaj video. Znači, u principu, e, lako je to da, da nekako pročitamo i da nešto pripričamo, I to je možda divno, ali u praksi nije, ne funkcioniše onako kao što bi mi hteli, zato što ovaj, čovjek treba da, znate, i kad se nešto nacrti, neki proračun, neka zgrada da se napravi, ona delo je puno lakše i puno praktičnije ovako na papiru i teoretski, ali i u praksi uvek malo dođe do nekih komplikacije, nije onako jednostavno kao što to deluje nama. Znači, u principu, mi ćemo sad da se bavimo, pošto kažem, ovi pripremaju malo i strahovima da vas plaše, šta će da bude, ali vidite, znači, ako sad sve ovo znamo i ako dobro pažljivo slušate, znači, nećete nikada da budete više u tom nekom stanju, a drugo, zato i postoji silva metod, zato i postoji duhovna akademija, da jednostavno vežbate ovo o čemu mi pričamo i da budete vi, ne refleksno da reagujete i da budete žrtva spoljašnosti i sistema, nego jednostavno da vi upravljate svojim mislima, emocijama, osjećanjima. Jel vidite, ego um ili ego razum, znači on prvo je razum, dok se, dok njega ne pitate i s njime se ne identifikujete ono šta je sa mnom, šta se sa mnom dešava, šta je ovo, zbog čega je ovo, ko sam ja, onda preuzme taj ego razum, ovaj inicijativu i on upravlja vama. Znači, u principu on je jedan divan alat dok vi ne poverujete njemu i ne identifikujete se s, njim, s njime, a onda on preuzme inicijativu i onda radi to, to što radi. A vi ne znate ovaj, da, da prepoznate tu njegovu igru i onda se veoma često identifikujete s nečim što niste. Znači, to je pogrešana identifikacija i od toga nastaju i problemi. Vidjet ćete u toku ovog videa zbog čega, šta je uzrok, mi se uvijek bavimo uzrokom, šta je uzrok strahova, šta je uzrok besa, ljutnje, patnje, bola, nepraštanja, zbog čega se to dešava i kako izaći iz toga. Znači, kažem, ovo je samo onako da, da uđemo u tu temu, to se vežba naravno, to se radi, To ne može preko noći da se promeni ili preko noći nije ni došlo. Ali šta, šta je e, ključno u svemu tome? E, ključno u svemu tome jeste da vi shvatite da kako unutra tako spolja, da tu vašu duhovnu prljavštinu, znači ili to smeće, prouzrukujete na planetu. A vi ste odgovorni Znači, da preuzmete odgovornost za sebe, za svoj život, za svoju unutrašnjost, a i za svoju spoljašnost, naravno, znači, pruzrukojete na planetu. A i ako se vratimo onog zadnjeg videa, ono progoni od spasivalec ili bilo šta drugo, znači, ako stvarate vaš bol i kako se bol stvori, vi onda taj isti bol nesvesno pruzrukojete na drugog ili zašto? Zato što je negativitet. Znači, se brže širi nego bilo koja epidemija i jednostavno je prihvatljiviji nego bilo šta drugo. Znači, čas utiče na drugog čoveka i čas se raširi. Znači, negativite, to znate, primjer, kad je neko tužan ili jedna sahrana. Ovaj, čak i oni koji prođu, koji nisu znali o čemu se rade i oni se rastuže i, ovaj, i budu ovaj, veoma brzo, kako bi rekao, ovaj, tužni ili uplakani. Znači, to se desi. Pa čak i mala deca, jel, kažem, kad vide drugu decu da plaču, plaču i one jako nemaju razloga. Znači, ili to zarazno, ta vibracija je prelazna, mi jesmo vibracijona biće, energetska biće i jesmo osjećena biće da to osetimo i da sa razumete. Znači, ovaj, pozdrav, ovaj, drago, pozdrav Mirjana, pozdrav Rado, pozdrav svima u principu. Ovaj, ne bi imao vremena sada da čitam ovo, ali će da, da odužimo, ali kasnije ću da čitam vaše pitanje, zbog toga imam i drugi telefon pripremljen. Evo da počnemo prvo od problema. Šta znači problem? Kako stvorimo problem? Znači problem nije problem. Problem je jedna situacija, jedan događaj, nešto što se desilo i mi smo u mislima ili sa svojim umom zapošljeni ne sa iskrenom namerom da to rešimo ili sa znanjem kako se to rešava. Znači, mi zapošljavamo svoj um sa neku situaciju i sa neki događaj bez iskrene namere da se to reši. I onda to nazivamo problem. I onda nam prija kad nam drugi ovaj, daju neke instrukcije kako to da rešimo ili ovaj, prija nam to sažaljenje drugih da mi imamo problem, onako nekako smo važni u društvu. Vidite, uvek zapamtite ovo što vam pričam. Znači, uvek imate mogućnosti između situacija. Znači, to je jedna situacija, to je događaj. Kad ste bili u životnoj opasnoj situaciji, gdje je stvarno bila opasna situacija, ego um ili ego ili um nema vremena kada razmišlja i za njega to nije problem. Znači, u tom trenutku je nešto drugo upravljalo vama. Neka viša moć, viša inteligencija, viša svest i upravljala vama, i odreagovali ste hrabro u toj situaciji kako ste odreagovali ili vešto ili mudro, ili ste preživili ili niste preživili. U većinu slučajeva preživite, znači u ovom telu, tako. znači sa nekim možda povredama ili sa nekim manjim povredama. E tek kad ta situacija prođe, e onda ovaj krene, ovaj da, da, da računa, da sabira i da priča, i da pametuje i onda moglo je ovo, moglo je to, moglo je ovako i od ovoga će da bude to. Znači to su jednostavno njegovi programi koji on upoređuje. A u trenutku tog događaja te životno opasne situacije on stane i onda instinkt tako reči ili viša svest preuzme jednostavno delovanje tako da Uh, u tom momentu odreagujete hrabro, uh, što recimo da ste razmišljali, ni, ni na kraju pametivio bi ne bi palo da to uradite. Sami se pitate kako sam ja sad uspeo dati, ali kako davdili, što sam ja sad, vidio sam da je recimo ide kamion i ja sa tog mosta sam skočio u reku, što recimo vam pameti ne bi to uradio, ali u tom trenutku nisam razmišljio, znači nešto više me navuklo da je to jedini izlaz da preživim, da ostanem nepovređen, skočiti u reku, iako je to možda visina 7-80 metara, ovaj, ali nisam ovaj, dozvolio da me recimo taj kamion udari. Razumete? I u tom trenutku ne razmišljate. E, posle kad izađete iz te reke, pa mogo si da se udaviš, pa mogo si ovo, to sve radi um. Znači, to, tu igru morate da prepoznate. Znači, problem nastaje tad kad jedna situacija, jedan događaj, koji vi ne iskreno znači ne sa namerom da želite da rešite ili iz neznanjem, stalno motate u glavi i to stalno okrećete, okrećete, okrećete i sebi pitate sebe kako, zašto, zbog čega ovaj tako nastaje problem i to je problem, vidite uvek imate tri mogućnosti, znači uvek imate tri mogućnosti, ali obično dve po ovom duhovnom ili spiritualnom učenju su naj, ovaj, kako bi rekao naj e, realnije ili najpravilnije da njih upotrebite znači ili da zaboravite tu situaciju znači da ostavite tu situaciju iza sebe koja se desila da je više ne motate i da je ne držite da se to je ono što ja kažem otpusti al tako da smo se zalepili jel vidite jel ako ne pustimo tu situaciju stvaramo bol Mi onda patimo i boli nas nešto. Znači, boli nas to što nam se desilo, što nam je neko rekao, što, što nas je uvredio, povredio, što tako drago, a mi stvaramo bol. I bol postoji sve dok to ne pustimo. Znači, ili ćemo iz te situacije, kako bi rekao, da, da je zobiđemo, ili da je jednostavno pustimo iza sebe, kao da se nije desila, da više ne radi u nama, ili da se vratimo u sadašnjem trenutku, i apsolutno da je prihvatimo takva kakva jeste bez otpora. Vidite, ako idete na posao i radite nešto, znači bez obzira vaša delatnost, i radite nešto, tu smo kod onog božanskog i kod onog što imaju budizmu, kod onog što vam je kartol priča, ili recimo moj jedan dobar, kako bi rekao, ne učitelj, ni ne učitelj, nego podsjetitelj, tako, tik na s kojima sam ja dosta vremena provodio, znači kaže uvek ovako, nije bitno šta radiš, puno je bitnije kako. Razumete? Znači, nebitno je šta radim, nego je bitnije kako. Da li sam sad prisutan, apsolutno prisutan u svom telu? Znači, kako to radim? Jedan deo mene pruža otpor ili radim neki posao koji mi se ne svića. Znači, već pružam otpor prema tome. Tako da ja u tom momentu kad pružam otpor, stvaram neprijatelja sadašnjih trenutaka. A sadašnji trenutak je jedino iskren i jedino eksistirajući. Jel vidite, problemi, problemi, brige i sikiracije, Sve postoji u materijalnom svetu vezano za vremeno, u vremenskoj toj periodi. Ali sada i ovde se dešava život. E kao mala deca smo znali ili smo bili sada i ovde. Uvijek u sadašnjem trenutku. E taj sadašnji trenutak kaže ovako. Kako da ja budem, ja u sadašnjem trenutku sam nesrećan ili nesrećena. Zašto? Zato što u sadašnjem trenutku je tako kako jeste. Imam nadu za budućnost. A, opet sam u budućnost. Imam nadu za budućnost. A nije bilo onako kako sam ja želo ili želela prošlost. Ovo tako? I onda sam nesrećan u sadašnjem trenutku. Šta to znači? To znači da sam ja sebe slagao ili slagala, nisam u sadašnjem trenutku, ja ne prihvatam ovu situaciju apsolutno kakva jeste, bez otpora, znači bez otpora, uđem u tu situaciju i prihvatim je, je li tako? I jednostavno osetim prisutnost života sada i ovde u mom telu. I osetim energiju u mom telu. I ne razmišljam, Šta će da bude sutra ili kasnije? To ćemo na kraju ovog videa da odradimo, da, da probamo, pa ćete vidjeti da to funkcioniše. Ne da budem u nadi, ne da budem u razmišljenju, ne da budem ovaj, u, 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 u otporu, zato što nije onako kako je trebalo da bude. Jel' vidite? Znači... M, ono što sam želeo da mi se deši, desi u prošlost, a nije mi se desilo. Jednostavno se lepim za time. Moglo je drugačije, moglo je ovako, moglo je onako, nije bilo tako, bilo je ovako, ja se bavim time, jel' tako? I dogod sam ja u prošlosti, dogod se bavim time što je bilo u prošlosti, šta mi ko uradio, nije uradio, šta se desilo, nije desilo, moglo da bude drugačije, ja nisam u stanju, znači ja nisam u stanju da oprostim. Zbog toga nisam u stanju da oprostim, zato što sam stalno u prošlosti, stalno vrtim te iste filmove i te iste slike. I za to postoji pejat i MST metoda da to jednostavno obrišete, da vas to više ne proganje, jer to vam je energetski naboj, to hranite energijom. Vi niste prisutni u životu sada, vi prođete, i motate to šta vam je ko uradio, šta se desilo mnogo drugačije, a dete malo vas vidi, a vi njega ne vidite. I onda vam ponudi da se igrate, on je u sledešnjem trenutku, ti ima beži, skloni se sad, pusti mi, imam problema. Razumete? Znači, nesvesno, vidite, krivica, znači osjećaj krivice, besa, tuge, nesposobnosti za praštanje, je sve kad ste previše u prošlosti. Kad ste previše u prošlosti, onda to ne možete da uradite. Stres, briga i strah nastaje kada ste previše u budućnosti. Razumete? Šta znači to? To znači ja sam sa telo prisutan sada i ovde, a mislim sam na neko drugo mesto, treće, četvrto, peto ili na neko finale šta bi još treba da uradim. Ne nisam prisutan, ne fokusiram se na sada i ovde na to što radim. Tu smo kod onoga bitnije je kako radim to ili kako delujem, a ne šta radim. Razumete? Da li pružam otpor ili ne pružam otpor. To je mnogo bitnije. Razumete? I tu sam sebe izvodim iz tog balansa svog i jednostavno, naravno, da se stvara strah. Jer to je ta neizvesnost od nepoznatog i neizvesnost od, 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 od nešto novo ili promene, meni stvara strahove. To je onaj prazan prostor gde se umetne strah i koji nas uvek prati. Vidite, sada i ovde rešenje uvek. Znači, najbolje dve mogućnosti jeste situaciju ostaviti iza sebe i prihvat, ili je prihvatiti apsolutno takva kakva jeste. Jel vidite? Ta vaša prljavština, to vaše smeće, taj vaš bol, tu to je automatski negativitet, nesvesno prouzrokuje te na drugog. Niste ni svesni da ste uluzi progonioca. Znači da već to prenosite na drugog. Nesvesno, nesvesno, razumete? Jel, to su, u principu, ono što ja kažem, podmukla rabota, jer nismo svesni toga. To nešto drugo upravlja nama, a ne upravljamo mi sobom. Znači, um je jedan divan alat do tog momenta, dogod se mi ne identifikujemo i njega pitamo zašto nam se to dešava, zbog čega je ovako, ko smo mi, onda on preuzme inicijativu i onda on postane gospodar i onda nam je jadna majka. Jel vidite? On ima apsolutno sve programe u našoj podsvesti, ili nismo mi od juče, znači već sa 21 godinu smo mnogo toga izmerili, popamtili, poprimili i memorisali, svesno ili nesvesno u nama. I on uvijek za to. E sad, ako hoćete na kineski da kažete, na kineskom da kažete, ovaj, dajte mi još malo toga, pa pitate njega, a on stane, zašto? Nema program. On ne zna tu reč, nikad je čuo nije. Osim onaj koji je stvarno učio kineski, on zna. Aha. Ne znam. I vidite, on se sad bavi s nečim, vuče, postavite to pitanje, vuče neke odgovore, ali to je praznina. I u ovom trenutku dok ste mu postavili taj odgovor kako se kaže na kineskom hoću još više toga? Vidite, niste u problemu. On sad traži program, vi sad slušate šta će on da vam kaže, vi ste u savršenom trenutku i on nema odgovora. Razumete? A kad bi mu postavili pitanje A što se meni to desilo? E, on ima odgovora. Zato što su ljudi kvarni, zato što te ne vole, zato što si idiot, zato što si budala. On ima odgovora koliko hoćete. Razumete? Znači, njemu je to nepozna teren. Kad bi pitao, kao pitanje što postavljam kad radimo, ispravljamo duhovnu astralnu kičmu, koliko stanovnika ima Sarajevo, svako zna koliko stanovnika ima Beograd, zna otprilike tu neku cifru, uči u školu nešto čuo, pročito, pa može da pogodi ali koliko devojčica ima do 7 godina plave sa plavim ili zelenim očima, duge kose e on nema pojma <laughs> onda stane i onda mora da pogađa razumete? znači, ovaj nema te programe, a ove druge programe ima u sebi da bi tu igru prepoznali jel vidite, taj negativitet koji se stvara u nama možete samo da izbegnete apsolutno prisutnošću sebe u svom telu, a to opet bi će dobro znaju koje su kod mene u rad sa energijom, što znači ono pravo uzemljenje kad osetim prisutnost sebe u svom telu. Razumete? Znači, i tu je uvijek izlaz iz svake situacije. Jeste, situaciju ostaviti za sebe, zašto me nije pozvala, nije pozvao, zašto nije uspjelo s nama da budem u vezi, ostaviti iza sebe ili prihvatiti tu situaciju apsolutno kako jeste sada i ovde. Bez otpora. Kako? Ne šta? Ne šta mi se desilo, nego kako sam to prihvatio. Kako ja se nosim sa time. Razumete? Ako ja počnem sam da krpim po sebi, da uđem ja sam u ulogu žrtve, pa ja to nisam zaslužio, pa vidi, pa ovo, pa ono, pa mećem na kantar šta sam ja nekom uradio, šta je meni neko uradio, To je licemerno. A on ima programe i on naravno će da krpi po meni da mi izvlači sve, sav onaj prljaveš. Razumete? Znači to je isto ko kad mu kažete izvlači mi smeći i prljaveš, on izvlači smeći i prljaveš. Izvlači mi nešto čisto, on počne da izvlači čisto. Razumete? Vi upravljate s time. I sad, zamislite sebe. Vakcina. Ovo, ono, bit će u septembar. To je sve budućnost. I to neko zna. I neko vam stvara stres, neko vam stvara strah i stvara vam brigu. Jer osnovna je briga kako ću da preživim. Ovaj kako ću da preživim. Ali vidite u tom trenutku, kao kad postavim pitanje, kaži mi na kineskom, ja hoću još više toga, on ne zna, tako se isto naši i u životnoj opasnoj situaciji, on ne zna rešenje. Tad preuzme neka viša svest, viša inteligencija, upravljanje nama i mi najbolje moguće prođemo u većinim slučajima preživimo, je tako, u ovom telu materijalno, je tako, život će večiti. Znači, u većinim slučajima preživimo i dođe neka hrabrost i neka odluka koju ni u ludilu ne bi doneli ovaj, da, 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 recimo, nije bilo tako životno opasna situacija. E, vidite, nada, neka nada, neko nadanje za nešto kako treba da bude, upoređivanje sa onim kako je bilo, je opet odbijanje sadašnjeg trenutka. Ja uvijek sadašnji trenutak pravim neprijateljem. Kažem, kada smo u delovanju, radimo nešto, a nismo prisutni u sada, nego smo na drugu, treću, četvrtu, petu obavezu, a još i ovu nismo završili, ili radimo onako samo da je završimo, mi dođemo u stres. A to stanje je nenormalno stanje i ludo stanje. Znači, to je jedan normalan čovek, ne bi trebao sebi da radi. Razumete? Znači, o tome se radi. To trebamo da prepoznamo. Jel vidite, stanje svesti bez negativiteta je ispravno naše stanje. Znači, stanje svesti bez negativiteta ne ispravlja naše stanje. A kako je ono moguće? Samo u sadašnjem trenutku. To je ono što vam u budizmu i Buda kaže, ja kad pijem, i tik na tan također, ja kad pijem, ja pijem pomoću naših čula. Osećam to. Ja kad jedem, ja jedem. Ja kad sedim, ja sedim. Kad hodam, ja hodam. Uvijek je prisutan u svom životu. Nije u prošlost, nije u budućnost, razumete? A to vam je isto i sa partnerkom ili partnerom. On je tu prisutan i onda vi montate neke filmove šta se desilo, zakasnije je 5 minuta, zakasnije je 15 minuta, bile namrštena, bavite se njime, njome i, i zaboravite da uživate u sadašćem trenutku, pa čak i u jednom ljubavnom odnosu vama postane dosadno zato što ovaj želi i to da vam uzme, da vas baci u prošlost ili u budućnost i ne dozvoljava vam da uživate u sadašnjem trenutku. Razumete? Znači, jedino je moguće u sadašnjem trenutku. I zato biće koje se bave meditacijom, dok su u meditaciji njima je super i to je odlično, jer to je indirektno zatvorenih očiju, delimično sadašnji trenutak, osjeća svoje telo, po čim otvori oči i problemi. Znači, to je isto Zbog toga puno biće, odu u hram i ceo život podare tome da više od 80% dana ćute i meditiraju. Jel to je koliko po čim si strezni evo ga ovaj je stao i još će da te krpi za to što si pio. Znači, on nestaje staje. ima programe u sebi. Znači, za to ni non stop meditiraju. E, suština pravog života nije da non stop meditiramo, jeste do 3 do 5 minuta, da malo spustimo sistem, da vidimo da šta kako, ali to je dovoljno, ali mi živimo život otvorenih očeva kada ću ja da zatvorim oči za volanom ili bilo što drugo, nego jednostavno da budem prisutan u sadašnjem trenutku i to je ono što ja pričam kad odete u prirodu, slušajte zvuci muzike, znači prirodne muzike, cvrkut ptica, povetara, cveta, žubor vode, a postoji jedna ptica kos, je li tako, po njoj se zove Kosovo, el tako, Kosovo polje, pošto ima mnogo kosa. Kos je jedina ptica na svetu koja se nikad nije ponovila. Znači, da uzmete instrumente koje mere decibel, nikad isto pevala nije i nikad iste tonove upotrebila nije, ceo svoj život. Šta znači to? To je jedna kreativna ptica koja uvek nešto stvara novo, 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 drugačije, bolje, drugačije. Nikad se ponovila nije. Razumete? Kako je prirodna, kako je priroda perfektna i savršena? Razumete? Znači, da bi zašli lako iz ove uloge, ali vidite, Neopraštanje, krivica, bez, tuga, čemer, jad, uloga žrtve je sve uzrok ili sam previše u prošlosti, šta mi se desilo, šta mi se dešavalo. I zbog toga je nepos... nesposobnost i ono što Bojan kaže, kad bi ljudi znali da otpuste to, život bi mnogo lakši bio. A s druge strane je briga, sikeracija, I nada za budućnost, šta će da bude sad ako bude ili ako ne bude, ovaj stvara strah od nepoznatog ili od promjena. Razumete? Znači, nije ova pandemija ili ovaj covid jedini problem na ovoj planeti i nije nešto najopasnije, ima tu mnogo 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 opasnih stvari o kojima se mi ne bavimo i smrtnih ali nam niko nije rekao, nemamo program, nismo slušali na televizor, ni u mainstream, ne priča se to i to se ne zna. Jel' tako? Ali, tvorac se ne kocka zato što zna sve kombinacije, jel' tako? Kad je tvorac odlučio i kad je stvorio ovo biće, perfektno na planeti Zemlji, on je znao kakve sve substance postoje na planeti Zemlji. I znao je šta iz svega toga može da se napravi da se zloupotrebi, ali je nas tako napravio da nam ništa, da nam ništa ne može. Ovo tako. Znači da smo jači od svih ometača. Kako? Pa na osnovu svih tih elemenata koje postoje je nas stvorio da možemo da ih prečistimo i preradimo. Samo treba da znamo kako. I da sa neke nemamo potrebe da dolazimo u dodirom. Znači zbog čega bi se s umpornom kiselinom dolazili u dodir. tako. Znači, za toliko smo mudri. I za toliko smo pametni. Znači, jači od svega toga, pa čak i za nju imamo plastične rukavice koje moramo da dodirnemo, pa opet ima jedna substanca koja može da zaštiti od te druge substance. Znači, uvijek ima kombinacija za to, za tu substancu ili za bilo šta drugo, uvijek ima nešto između što može da zaštiti. Najbolji zaštitnik smo mi sami sebi, a U principu, bi trebali stvarno da izađemo iz te prošlosti? Jel vidite, sve što je čovek više stariji, on sve više vuče ka prošlost, stvara strahove, stvara negativnost, pruzrukuje na drugog i razmišlja, brine o budućnosti, stvara strahove, zato on i bunkeruje, zato i iskuplja, zato mu i trebaju frižideri za nema poverenja u život, misli da će dostane gladan, misli da, da opet su to misli, ali tako, a zaboravi da živi u sadašnjem trenutku. I u tim mislima, ako mu je došao račun kako će da reši, pa taman da mu se pokojni brat ponovo digne, ili majka, ili sestra, ili ujak, ili, ili dete, ne daj Bože, on neće da provede to vreme s njime, bit će tu pet minuta interesantno, jer je on sa svojim mislima zaposlio je svoj um sa neku situaciju koju nema iskrene namere ili ne zna da je reši i stvorio problem. Razumete? E sad sa strahom. Kako treba sa strahom? Prvo treba ga pozvati po svom imenu. Od čega strah od pauka u redu, strah od smrti, strah od toga. Vidite, kad uđete i prihvatite tu situaciju, uđete u njega u sadašnjem trenutku u strah, vi ne dozvoljavate da se on kroz um razvija i hrani dalje, da on njega pojačava i da vama crpi životnu, vitalnu energiju. Razumete? Tu igru morate da prepoznate. I džaba vam je sve to ako vam je opet bitnije ono šta se desilo. Jednu sekundu posle tog događaja je to već desilo se. Da li je sad bitno što je Bjelogrlić ošamario nekog tamo i da se bavi time? To je tuđ život, tuđa situacija tuć događaj. Zbog čega bi se ja bavio time? Jel vidite? Iako sam u prošlosti i u budućnosti, iako sam osjećaj krivice, bega, besa, tuge, ovaj, ogorčenja i straha, ja nisam u stanju da praštam, ja indirektno uđem u progonjice i ja bi da sudim. Ja se borim za neku pravdu. Za čiju pravdu? Ili ja imam to smeće u sebi i to smeće hoću da reprodukujem dalje. I to prinosim u mom privatnom životu, vidim u svojoj prostoriji, Vidim i tako zagađujem planetu. Razumete? Kako iznutra, tako spolja, kako spolja, tako iznutra. Znači, to je jasno. I moj bol koji sam ja stvorio, ja sam ga stvorio, ili vi ste ga stvorili, prenosim na drugog dalje. A to je dovoljno samo ne zašto i sinto, ja muke su to velike. Kakve su to muke velike? I onda prošlost. I prošlost i prošlost. Nemci 43a s nekdo do, ovaj, do guše, zima, led, pucanje. Razumete? Znači i prošlost. Zašto prošlost? Rekli smo dva najbolja načina. Ostaviti situaciju iza sebe, više ne prezivati ili se apsolutno otvoriti za nju i prihvatiti u sadašnjem trenutku. Jer u sada nema problema. E, pošto smo to rekli, sada ćemo to da odvežbamo da vidite da bez te nade, bez te brige, jer vidite, imate dvije mogućnosti. Ili ste u sada i srećni, ili ste u prošlost i nesrećni. Ili ste u sada i srećni, ili ste u budućnost i u strahu, a su znači opet nesrećni. Razumete? Kako to ide? E ovako. Udahnite lepo duboko kroz nos, izdahnite kroz usta i fokusirate se da osetite prisutnost i energiju vas samih u vaše telo. Prisutnost, apsolutnu prisutnost, kao malo, dete kad gleda ruke, ja sam u svom telu. Ja sam tu. Osetite prisutnost samog sebe u vašem telu. Odlično. I kad to osetite, probajte kad sebe dodirnete da tačno bude fokus i koncentracija na dodir. Ili na miris, ili na nešto što ću da čujem. Ili iznutar sebe, ili stavim levu ruku na srce, I samo se fokusiram na toplotu između srca i ruke. Već sam u sadašnjem trenutku. Sad primećujem šta se dešava. Probam da ovde osetim otkud srca na levom dlanu. Aha. I onda stvorim osjećaj, recimo, radosti. I eto, ja sam u sadašnjem trenutku. Probam kao malo dete da razgledam sa očima vau. Wow, ne, ovo je stolica, baš me briga iz čega se ona sastoji i onda sam opet u budućnosti problemu, znamo kako da platim račun. Opet je to situacija neprihvatanje, ali tako, nego jednostavno uzmem čašu vode, posmatram i kažem, vidite, i to sam ja. U sadašnjem trenutku svestan sam, mogu da ju se zahvalim i vidite kad je pijem. Osetim njenu, njen ukus, njenu hladnoću ili toplinu osvetim svaku kap u svom telu ja sam u sadašnjem trenutku ja nemam brige ja nemam sikiracije, ja nemam problema razumete? samim time da li sada u ovoj sekundi ako ste ovo odradili imate neki problem sada u ovoj sekundi kad osetite sebe i život unutar sebe da li imate neki problem nema. Pa gle čuda i nešto hronično što je bilo i neki bol koji sam imao pravi fizički bol i on je sad nestao kada sam sad prisutan u svom telu. To je ono što vam ja pričam kad nisam u svom telu ostavio sam menjačicu, puno para, raširenu, otvorenih prozora, fioka i vrata, može svako duđe da se posluši. Svaki entitet može da se zalepi. Sve može, svaki uljez može da uđe. Ali kad sam ja apsolutno prisutan u svom telu, B-energija, sva energija u mom telu. I sad mogu da je prosledim dovoljno dalje. E, to znači pravi čistač. To znači transformisati energiju. Jer mi smo paket energije. Energija neuništiva, može samo da se transformiše. Razumete? Zašto sam ja najbolji, da kažem iz EGA? Zato što se ovime bavim. Zato što ovo živim. Zato što uđem u to, kao malo dete kad rasturi igračku, i vidim iz čega se to sastoji. I onda znam vama da kažem. Razumete? Nisam pročito, čito sam ja mnogo knjiga i to što piše, ovaj, piše svašta i na tarabu i na knjige i na svašta, ali to piše. I to je daleko od onoga što piše i od onoga kako deluje u praksi. Znam, to lepo je sadašnji trenutak, a lajde budi ti u sadašnjem trenutku kad ti gori kuća. To je situacija ja u sadašnjem trenutku mogu sa ljubavlju, ne sa nerviranjem, nego s ljubavlju da radim, da gasim. Nisam ju gasio, nisam, nije ona izgorela džabe. Neka ne pažnja, neka situacija, bilo što. Ali ako mislim kako ću da spavam, eto ja sam beskućnik, opet negativno mislim, jer 99% su naše misli u budućnosti straha, jer negativne, e, onda će da bude problem. Ali ako znam u svoje biće, da li malo dete se sihira Da, da, kad bi mu se to desilo. Ne, za njega je život bitno. Život. Neka ide život. O tako? Znači, vi morate da redukujete te gluposti iz prošlosti, iz budućnosti i da budete u tim životnim situacijama u sada. Ili da ih ostavite iza sebe, ili da ih apsolutno prihvatite tako kako jesu. Muž me uvredio, žena me uvredila. Aha. Nije tačno. On je nešto rekao, ona je nešto rekla. Da ja pričam kineski, a ona srpsko-hrvatski, ne bi je razumeo da li bi tako drago. Mogu bi po njenoj mimici da vidim da to nešto, da nije ovaj, ovaj milozvučno, da nije nešto ljubazno, nego da nešto pričam mrgođe ili tako, kako bi rekao, ovaj, mrsko ili negativno, ali ne bi razumeo. I to me ne bi tangiralo. Ali, iako je ona rekla, a ja sad na to nasednem, ne prihvatam situaciju kakva jeste, pa ti meni da sam ja čurka, guska, idiot, kreten, i uhvatim se, znači nisam ostavio situaciju za sebe, i uhvatim se toga, samim time opet ne mogu da prostim, opet sam jadan, opet sam u nekoj od tih uloga, nisam u sadašnjem trenutku, ovaj, a jednostavno nisam ni svestan da to biće ima svako daje, ono što ima u srcu, ali tako. Onaj ko ima cveće i ruže, znate tu priču, on daje dalje. Onaj ko ima smeće, on daje smeće. Znate onu priču između sluge i, ove, i, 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 i gazde, kad mu ovo stalno donosi od cveće, a ovo mu donosi da ovo smeće I Kad ga pita kako, ja tebi svaki dan dajem smeće, ti meni opet sveće. Kad mu rekao, pa svako daje ono što ima srce i duši. Znači, i njene misli i njen negativitet je takav kakav jeste, Njena muka briga sikiracije previše u prošlosti nije nikome oprostila ili u budućnosti strah u tom momentu je to izgovorila to se ne odnosi na mene. Znači kako može jedna reč ili pet rečenica da poljulja neko moje samopouzdanje, al tako. I ako mi nešto nije jasno, ja ću da pitam, jelio je ste meni rekli ili kako ste mislili ili kako si to mislio. Jel vidite, za svađu i za konflikt su potrebni dvoje. To je opet kao problem neželjena namera da se nešto reši zaposlim se s time neželjena namera da nešto oprostim, otpustim da izađem iz prošlosti nešto što se desilo, el tako znači ja se zalepio za toga, stvorio sam bol i taj moj bol prouzrukojem na partnera i onda nema za Rajka Kapa ili za Milunku Kicelja, jel tako to je stara izreka znači jednostavno opet je to do nas samih Razumete? Znači, ovo je toliko jednostavno, jer nesrećan čovek, nesrećan, tužan, povređen je uvek kada nije u sadašnjem trenutku, kada nije u alfa talasima. Beta talasi su jači talasi, to je taj nemir. To je ono što indijanac kaže, voda ti je uznemirana, mi smo dve tričine voda. Pa ono što naši kažu, pusti jutro je pametnije od večeri da se to slegne. Šta da se slegne? Da se slegne protok vode koja je uznemirena. Da tako? Jel vi vidite, vi ne možete situaciju u brzoj vodini da se ogledate kako treba. Tek kad je voda smirena, vi vidite sliku apsolutno kako treba da vidite. Razumete? Znači, i vi želite da, što znači želite, nemate ozbiljnu nameru da to rešite, Nego da se samo bavite time. I tu nastaje problem. I to ne znate da otpustite, tu nastaje bol. I onda niko ne mislite da je neko duže da vam pomogne. A neće niko da mi pomogne, neće ono. E tu dođe i, i rasuda i osuđivanje i etiketiranje i svašta nešto. Razumete? E vidite, kad puno vremena investirate u tu vašu prošlost, u taj ego um, u tu šta vam se desilo, šta je sve bilo, stvaranje tih vaših problema, puno ste vremena investirali u patnju, puno ste vremena investirali u pogrešno. A šta je ono što niko ne može da vam vrati u životu? To je propušteno vreme. Kad je vreme da budem srećan? Odmah sad. Sad i ovdje, ali vidite, i energija je večito sada i ovdje. Sva energija je već i sada i ovde. Nije bila. Neće da bude. Sada i ovde. Ona je uvijek u sada i ovde. I tvorac je uvijek u sada i ovde. I to je ono prirodno. Ako vas je naučio da budete pa pazi, mora da gledaš, vidjet ćeš kad porasteš, kako ćeš struju da platiš, mora da misliš na sutra. I to tako se... Ovaj, u dene da mi moramo da mislimo, prvo mislimo na sutra, posle se plašimo to sutra i brinemo, razumete? Zašto se plašimo od smrti ako treba da dođe sad, sutra ili za 5 dana, da li se dete plaši? Ne, zato što je ono apsolutno u sada i u sada nema problema i u sada je ono već živjelo apsolutno ekstra. I ničega se ne plaši. A zašto se mi plašimo? Zato što ne živimo, ili smo u prošlosti ili budućnosti. Pa čekaj, ima vremena da sredimo ovo, da sredimo ovo, da sredimo ovo. Odavde dolazi to. Jer problemi nastaju i rešavanje samo u vremenu. U ego umu, samo u vremenu. Koja je iluzija? U budućnosti ili prošlosti. Život je sada. Sada je ovde lepo. Probajte da zagrlite ženu ili da zagrlite muža u sadašnjem trenutku kad ste. Da osetite toplinu kože, da osetite taj dodir. Da osetite vaš otkucaj srca sa njegovim otkucaj srca. Tu jednu, taj jedan energetski paket sa drugim energetskim paketem. Pustite da li je zakasnio juče, preključe, ili vam skuvala kafu ili nije. Ili vam ispegla košuljeni. Nego sad u ovom trenutku nemate problema s njom. Nemate problema s njim, samo imate šta je bilo i šta će da bude. Razumete? To je problem. Ono što vi zovete problem, jer ga ne razumete. Kad ga razumete, ne postoji. Na nižoj razini svesti ne postoji rešenje. Na višoj razini svesti nema problema. Jer svi u svoj zdignuta biće, i anđeli, i aranđeli, i tvorac, svi su ovdje sada. Ovdje sada. Ako se sad desi akutno, sada će te spasi. Ako sada nešto, sada će to da ukloni. Šta će da bude za mjesec dana, njih ne zanima. Razumete? Jer nisu oni ludi ko mi da budu nesrećni, da stvaraju sebe nesrećni. Zato što uvek u sada i ovde ima rješenja. Razumete? I uvek u sada i ovde, sada i ovde. Ajde, pišite mi, to hoću da čujemo od vas. Ako pričamo, ako radimo, zar je toliko teško? Meni nije teško da dam punog sebe i da vam to objasnim. Ja mogu sve ovo da isključim i da pogasim i živjet ću ekstra srećno. Meni ništa nije potrebno. Znam kako ovo ide. Ja ovo radim radi vas. Ako meni nije teško da pričam s vama, da, da dam svoju energiju vama da bi vam to pokazao, što je vama teško da napišete dva teksta? E tu vi upitajte sebe, a zašto je meni teško? Tu smo kod davanja. A onda se čudiš to partner? Neće da, pa nećeš, zato što si škrt ne daješ, teško ti da prošeruješ, da staviš like, da pitaš nešto, da kažeš, hajde sad da ka neko napiše, evo Jovana je tu, nju najviše verujem ili na, najbliža meni, mom nivou, najviše radi na sebi. Da li ima problema u sada i ovde? Sada i ovde sam prisutan u svom telu, da li ima problema? Nema ga. Problem postaje tek onda kad napustim sadašnjost. Kad se vratim u prosluš, šta je bilo? ili budućnost. A najgore je kad sadašnjost ne prihvatam i upoređujem je sa prošlostu. Kako je neki put bilo super za vreme Tita, pa znaš, to je bilo odlično, pa to je bilo ovako, pa to je bilo, to je bilo. I to je bilo, i to je prošlost. I iz toga opet ovaj, dolazi do toga da ne mogu da oprostim. Šta sebi, situaciji, ovom trenutku, ne prihvatam ga kako jeste, to je bilo. Razumete? Razumete? I hvala Bogu, pa sam bio u tom vremenu, ili sam bilo u tom vremenu. Da nisam bilo ova da deca, ne mi pojma kako je bilo za njih. Je to uvijek ovako normalno. A tako? Znači, hajde napišite da li imate problema, bilo kojih problema, ili nervoze, ili bilo čeka kad ste sada i ovde. Pa čeka ste u sada i ovde, apsolutno u sadašnjem trenutku, u prisutnjem svom telu, da merite i krvni pritisak, da bilo šta radite, da vadite krv, sve je Onako kako treba da bude. Ali to je ono što vi ne razumete. Znači, kad je problem sa krvnim pritiskom? Kad? Kad merim krvni pritisak sad, gledam i umislimo sam šta ako bude visok, šta ako bude nizak. Nisam sada i ovde. Ali ako sam ja u sada i ovde i slušam onu mašinu kako ona pumpa i gledam, neću da imam povišen krvni pritisak. Zašto? Zato što je nesvesno moje telo opušteno. A kada je moje telo opušteno i moje vene su opuštene, niko mi nije stao na crevo na koje zalivam. A kad mi neko stane na crevo na koje zalivam, onda je pritisak jači. To je krvni pritisak, ali tako? Kaže, nije ljudima teško, ali narod ima blokade, svesti, vrednosti života. Vidite, vi vrednujete život po vašem vremenu u prostoru, ali ga iskreno ne vrednujete, jer vrednost života je sada i ovde. Šta imate sigurno? Da li imate sigurno juče? Nemate. Da li imate sigurno sutra? Nemate. Šta imate sigurno? Sada i ovde. Šta radim ja sada i ovde? Ja sada i ovde se plašim i, i razmišljam šta će da bude prek sutra. Ili kako me neko povredio i kako mi bole na novo pre deset godine. Ja nemam sadašnjost, ne živim. I kad to biće pretarano rado, oni budu i ankciozno i Jer su non stop tamo, što manje ovde. Vidite, ja sam više puta rekao svojim vidima imam unutrašnji glas. Kod mene nisu, znači, taj unutrašnji glas je taj koji ja primetim i treba možda neki put okrenem, a kažem, da sve ide automatizovano. Ali misli, toliko nemam ako ih ne koristim da nešto stvaram. Znači, ovaj, zašto? Zato što sad dok, dok sam se vraćao iz grada, razmišljam o ovoj temi, prođe mi, pa čekaj, indirektno cijel svoj život barem 70% živim u sadašnjosti. Nekako, sam tako sebe istrenirao, to mi je neprimetno bilo da sam uvijek bio u sadašnjosti, ovaj, osim u nekom životnom periodu, nekih dvije, po tri godina, gdje sam mnogo bio u budućnosti, ne radi sebe, nego radi dece. A ovaj turnir, ovo, to, moram stignem tu, moram da ovo, i, i veći to, znači, termini, što ja znam, previše u, u, u budućnosti, a samim time čovjek stvara sebi indirektni stres. Nisam ja bio ono u hektici, jel vidite, Opet smo kod onoga, bitno je kako radite, da li u hektici, mrzovoljno, a ne šta radite. Razumete? Znači, uvijek je bitno kako radite. Ako ja sad vidim mene, moji ne poštuju, to mora tako, to ne poštuju prošlost, trebali su ovako prošlost. A šta znači kad sam u prošlosti imam osjećaj krivice, stvaram bez, tugu, stvaram ovaj, m, nesposobnost da oprostim i šta se dešava? Stvaram bol. Razumete? Kaže, slušajući vas, prestaje me stomak boliti sada i ovde, hvala, hvala. Pa vidite, stomak je drugi mozak. Znači, mi kažemo stomak, ajde sad, ali to su Englezi uzeli od nas ili mi od njih, nebitno, ali Rusi kažu za stomak život. I za želudac kažu život. No, tako, rasi. Rasija, oni kažu rasija, ne kažu rusija, mi ih zovemo rusi. Znači kažu život. A i Platon, i Sokrat, svi su oni pričali, znači, i Hipokrat da je stomak, tako reći, ovaj, život i smrt. Da je drugi mozak. Znači, to ćete svuda da naćete. Svi su oni bili, došli do istog, ovaj, zaključka. Znači, Jednostavno, ako shvatimo da, da su te bakterije koje ima u našem telu, tako, mi ne živimo na planeti životinja, bića ili bilo čega druga, mi živimo na planeti klica, gljivica, bakterija i virusa, ako možemo da kažemo. Znači, mi u toj planeti, i ono, mi smo puni toga, non stop. I to funkcioniše dok je kod nas u harmoniji, ali tako. Znači, dok smo mi U harmoniji. Jel' to i znači ako ne pružam otpor prema situaciji, ne borim se protiv toga, ja se ne borim protiv ničega. Naravno da će, da, će, da će stomak da stane. Jel' on uvek se pojavi kad nešto ne mogu da stvarim, kad nešto ne mogu da preradim. A šta obično ne mogu da preradim? Ne budućnost, nego nešto iz prošlosti što se desilo. I onda stalno to vratim, motam to oko, kao na ploča kad preskače i uvek dođe na to, i uvek dođe na to, i, uvek dođe, i stalno to motam, ali nesvesno motam I eto mene u propašćenog za 15 minuta. A onda kad neko dođe, ja sam sav, happy, to većina rade. A, dobro, sam super, znamo, namo. I onda, što je interesantno, upamtite ovo, čak i kada pričaju i komuniciraju s vama, oni pričaju i komuniciraju nesvesno. Nesvesno. Ne slušaju vas, jel Oni su osjećajno i prisutni su ili u prošlosti ili u budućnosti. Koliko puta vam se desilo, neko priča s vama, a nešto se uzvrti, on mora žuri negde da ide, misli na neki termin, treba ovo da završi. <gles> ja o sutra moram to, znači, pogotovo još ako došlo da vas pita da mu nešto pomognete sutra da radi, on je već u tom sklapanju, u sutrašnjem poslu, a nije prisutan u sada i ovde s vama. Ko je prisutan u sada i ovde s vama? E, jedino par pijanica kad se napiju sednu za istim stolom, a oni su tu među sebe prisutni. Ali znate kako oni komuniciraju. Znači, ne kažem da je to rešenje daleko od toga, jer on beži, iz, on beži iz realnosti. On tu i radi da ovoga uspava, da bi bio u sadašnjem trenutku. Ali zbog čega to radi? Zbog toga što neće da se suoči s time. Ali vidite, on se napije, njemu bude fino, njih četvero, super to, uspavanje, ovaj, ego, ume, od tako. I onda se oni u sadašnjem trenutku oseti ovaj, ovaj, to da, ga, da, ga, da mu se meša u glavi ili da mu se, ovaj, u težinu, od ovaj, tako, taj op, opijat, I njemu je super. A po čim si strezni, ovaj počne stoko, napio si se sinoć, i to ti nije trebalo, i ovamo namo, i ovo, ono, razumete? I sad vidite, i tu postoji druga bića. Jel, ona koja nose bol, iz bola su se napili, onda su oni agresivni kad se napiju. A ona je, eto, onako koji je smešan i koji je jednostavno napio se, kaže slučajno, e, ovaj, onda on budi smešan kad je pijan. Znači, budi interesantan. A oni što imaju potisnut agresivitet, oni ga samo pojačaju. Zato što ova kontrola, ego um koji to kontroliše i sabiva dole, tu vizit kartu da on mora bude dobar, isključi se i onda on pokaže pravo smetlište koje su njemu nalazi. Znači, ali da bi bežao iz te situacije, iz realiteta, to vam isto, i one želi da se, su, da se, da se susretne sa situacijom događaja trenutnog, za to da napisa. Znači, ne želi da se suoči s njom. U strah i sa strahom je uvek najbolje da ga pozovete po imenu i da ga prihvatite i da uđete u sadašnji trenutak u njega i da ga osetite gde se osjeća, kako se osjeća, bez da mozak ima vremena ili je gum da on razvije i da on njega pumpa i hrani dalje. I onda nema više straha. Kaže, pozdrav, rode, šta znači kad neko ima tikove? Tikove. Pa ovaj, Šta znači to? Tikovi, svaki tikovi nastaju iz nemira. A nemiri nastaju iz neke doživele traume iz prošlosti. Znači, pa je telo to zapamtilo, ali tako? I onda uvek nesvesno mu ubaca to i uvek kad mu ubaci, on ili se cimne ili uradi nešto. Znači, to može isto da se reši. Ili, kad neko zamuckuje kad priča, Znači, isto trauma iz prošlosti, ovaj, gde gde se, recimo, uvek taj vazduh, kad treba da kaže, blokira taj mišić i onda ne zgovori kako treba. To možda bude badalno, kad je on treo da recituje recitaciju ili ona, ceo razred mu se smeje ili je nešto pogrešio i u tom trenutku je nastalo, recimo, to prvo mucanje. I onda kasnije, ovaj, uvek kad to krene, vrati mu se, ali to je, on nije svestan toga, ali ta biće nisu svestan toga. Obično kad pričaju, znači, dešavalo mu se nešto kad priča, a zašto ta biće ne mocaju i nemaju tikove kad pevaju? Onda ima to ne nekontrolisane tikove da šete u ulicu mi samo vrisne, kaže nešto nekontrolisano. Znači, to su velike traume, znači to biće obično, verovatno, to je nastalo maltretiranje još u stomaku. I to je telo zapamtilo, odnosno duša zapamtila. I to treba da se reši. I to može da se reši. Znači, zašto ta bića ne emocija kad pevaju? Razumete? Jer to zamuckivanje taj tik, jedno od toga je kad se promeni nešto naglo za telo, dođe do štucanja. Šta to znači? Jedan vazduh, drugi vazduh, je tako, znači naglo, toplo, hladno, hladno, toplo, ili pili ste alkohol i na polju, onda dođe ovaj, do štucanja. Ili previše vazduha, pa onda voda i onda opet dođe do štucanja. I kako to prestane? Obično kad presečete taj tok ili kad ga uplašite ili ako bi će prihvatito, jednostavno udahne, oseti i kontrolišno diš. I onda dođe ovaj, da to prestane. Ili ga naglo presečete ovaj, u, tom, u toj njegovoj mustri, tako reći, uplašite ga naglo. Znači, Ja sam im običaj tako, pa, devojčice kad izađu iz diskoteke, kad sam taksijem, onda štucaju. I ja ovaj, kad sednu po činkrenem taksijem, uplašim ih i onda one prestanu. U, u početku se začude, ja im ništa ne pričam. I oni kažu, au, kao žene stala štucanje, rekao, zato je bila ta situacija. Znači, vide da, da sam ja izazvao tu situaciju da bih ih uplašio, ali jednostavno prestalo je štucanje, ja ne mogu normalno da dišu. Razumete? Znači, energetska, nagla energetska promjena dovodi do takvih dešavanja. I to se može da se resetuje i da se vrati. Kad? U sadašnjem trenutku. Jel to biće koje zamuckuje u mislima, opet misli da će neko da ga ponizi, da mu se smeje, da, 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 da bude svašta, ne osuđuje se. I to je ono ko kad priča sa strahom i kad neko priča, znate vi kad, su, kad se zaplačete, i kad, kad plačete onako ono da ridate, vi ne možete da izgovorite reč zato što drugačije udišete vazduh. Znači, jel mislite da kažete ono zbog čega vam je, a ovaj, tuga je tu, druga je energija i normalno mišići drugačije rade i onda, onda zamuckujete i vi. A tako? Znači, jednostavno mir je rešenje svega toga. A mira nema sve dotle dok smo u prošlosti, ili u budućnosti. I to što je bilo pre 10 godina, 15, 20, to je bilo. To što je bilo juče, bilo je juče. Šta će da bude sutra? Ne znam. I dete isto ne zna šta će da bude sutra. Ne zanima ga, zato nam otvorac nije dao da mi znamo šta će da bude sutra, ali ne bi bili, bili bi protiv njega, ne bi bili u sadašnjem trenutku. U sadašnji trenutak se dešava život. Vidite. Posmatrite sebe, budite prisutni, osjetite energiju vašeg tela u vašem telu. Znači, ovo je Boži hram. Ja se prijatno i udobno osjećam sada i ovdje. I kad se prijatno i udobno osjećam sada i ovdje, ja sam u životu. Vidi, to je divno. Život se dešava kroz ovo telo. Kako je divno. Da li imam problema? Pa nemam. Da li ste neki problem rešili? Ako ste se bez iskrene namere motali po glavi da hoćete da ga rešete niste znali, s time se bavite. I to nazivate problem, da li ste ga rešili tako? Niste. A znate koliko ste energije potrošili? Nemate pojma. Ali to životne, vitalne energije, Razumete? I obično uđite u neku ulogu. Progonioca, spasioca, žrtve, bilo od kojih tih uloga. Al tako? Znači, čovečanski, ljudski je pomoći drugome. To da, ali ne namećati pomoć i ne da ja moram sad njemu da... Jer sam ja shvatio i vidio da njegov život ide u pogrešnom i ja hoću njemu, ali šta znači to da mu pomogu, da bude ovako ko ja? Pa zašto bi bio ovako ko ja? Zato što ja tako hoću. Razumete, to je sebično, to nije božanski. Znači, a da li bi, da li bi ja to radio da sam u sadašnjem trenutku? Ne bi. Razumete? I vidite, u sadašnjem trenutku, kad ste, nema strahova. Nema strahova, jer puno biće se ne osude da uđe u vezu, ne osude se da krenu u tu zajednicu ili u brak, šta ako me ostavi, šta ako me povredi, šta ako je jedna budala sad ispretiska oni dugmići, a imate najmanje 20 budale koje su sposobne da pretisnu te dugmiće i da krenu ove rakete što imaju, a svako od njih ima 10 puta da uništi planetu. Znači svake sekunde može da se desi. Razumete, imate najmanje 10 budala koje nisu baš uračunljivi. I ako bi ja razmišljao o tome, ja bi dobio paranoju, a zašto? Opet strahu, to što mislim o tome. A ako mislim da ću svakog trenutka da padnem i da umrem, opet dobijem paranoju i dobijem paniku. Od panike se dobije para, od paranoje i panika. Znači, u tom momentu ja mislim da će ishod da bude mnogo drugačiji i kao da mi indirektno i prizva. A znate šta kaže podsvest? E, šef, oće sad da mu bude tako. Ili sutra u tri sata. Interesantno da se panik uvek dešava u nekim istim vremenskim periodom. Baš interesantno. Nikada lupi slučajno, nego obično u to vreme se dešava. Baš je to interesantno. Kao sad, kad ste navili telefon da vam zvoni da vas probudi jutro. Zašto? Zato što ste tu sadili u podsvest. Razumete? Evo, Jovan nam je živ primjer kako se lako izađe iz panike. I kako je više nema. tako? I kako zna da se vrati nešto što si se nervirujo i bio u prošlost 5 dana pre toga, pa da se želudac pojavi 5 dana kasnije, da počne da da pokazuje da nešto nije u balansu, da nisi u sadašnjem trenutku. Čak i taj simptom koji imate u sadašnjem trenutku, to je simptom, prehvat, prihvatite ga. Ali vi ga ne prihvatate, nisu u sadašnjem trenutku, ovaj krene odma, on je kao zaštitni mehanizam. A šta ako dobiješ sepsu, šta ako umreš, šta ako ovo, šta ako ono? To je on. Vi njega ne prepoznajete. I kažem, onda se identifikujete sa tim pogrešnom ja, egom preuzbenu inicijativu i onda vam je jadna majka. Razumete? Sadašnji trenutak. Znači, budite svesni samog sebe. Sad i ovde, vašom energijom. Dahnete, izdahnete. I čak, vidite koliko mogućnosti imate. Udah, izdah. Kakav je vazduh? Dokle sam ga udahnuo, gde sam ga sve osetio? Već sam u sadašnjem trenutku. Izdahnem. Mhm. Osjetim na ruci. Opet imam osjećaj. Kakav je vazduh? Hladan, topao, mlak, sadašnji trenutak. Nema problema, da tako? Dodirnem deo tela, osjetim kožu, uh -huh, to je moj deo tela, osjetim, opet sam u sadašnjem trenutku. Čujem nešto, i ja sam sav tu i slušam crkut ptice, ili vetra, žubor, ili vode, ili čak kosa koje se nikad ne ponavlja, ali tako uvijek peva različito, uvijek peva drugačije. Drugačiji su tonovi, nikad se on nije ponovio. To je interesantno i to je naučni, to su stvari koje naučnici ne mogu da dokažu. Znači, ne mogu da dokažu. I vidite, pustite ove naučnike. To su mm, posebni slučajevi. Prvo, ko je njih dresirao, ko je njih vaspitao i sve oni to što ne mogu da objasne, oni to nazivaju fenomen, a jednostavno ne znaju. Znači, jel, nije njihovo ni da znaju. Jer, kažem, ono što nam je potrebno, nam je potrebno. Da li je ova tolika civilizacija i ova naprednost u tehnologiji nama potrebna? Ja mislim da nije. A neko misli da jeste. Razumete? Znači, i svako ima pravo da misli ono što hoće, ali on ima pravo da ugrožava druge. O tako? Kaže, ja samo znam da je prvi sto godina vremena da učimo, a poslije ide lakše, boja ne blagodari. Pa dobro, tu i stari ljudi kažu, el vide i svega toga nauče, prvi sto godina da, poslije lakše. Zato što shvate tu igru. Da vidite, u sadašnjem trenutku, sada i ovde, ako ste sada i ovde, pa vi ste srećni. I nema nikakvih problema, vi ste u miru, u blagostanju. Vi ste srećni. E, kažem, zato postoji akademija. Ali šta je problem? E, problem jeste što naš fokus nije istreniran. Što naš fokus udrilovali i trenirali na 15 sekundi. 72. 3. 4. Je bio 15 minuta normalan. U proseku kod svakog sad bi trebao da bude normalno 20. A on je 15 sekundi. Pročitaš poruku, vidiš, odgovoriš, pogledaš i on ti samo skreće pažnju, skreće pažnju, skreće pažnju. Znači, kad bi se vi tako ponašali ko vaš um, znači, za mjesto odite kod lekara. I samo on nešto pita kako se zovete, vi kažete ušte lepa vas slika, vidi da brati olovka, a pogledaj vas to lice super. I vi mu još uvijek nisu odgovorili kako se zovete i stavljamo mu skrećete pažnju, šta bi vam taj lekar rekao. Znači napisao je, pogotovo još ako je psihijatar, napisao bi ozbiljne lekovi, i bili ozbiljna diagnoze. A mi tako živimo, samo što tad se tu pretvaramo, ali indirektno mi mu odgovaramo na pitanje, ali umom skačemo non stop. Prošlost, budućnost, budućnost, prošlost, strah, šta će da bude, šta su mi uradili, šta će onda mi kaže, da li će da bude super, jer sam parkirao auto, dobro šta ako mi joj kače kazno, nemoj neko da mi zakače auto ovaj, novije ili tek sam ga farbao ili nebitno. Znači, mi uopšte nismo u, u sadršnjem trenutku. Ako od lekara smo. I sad on meri pritisak. I kako taj pritisak može da bude dobar? Ako ja non stop skačem, ako sam... Jel vidite, telo je sluga našeg duha, a naš duh je taj koji automatski prati misli. I kako može telo da bude mirno ako je duh nemiran, ako je ono sluga duha? Razumete? I on meri pritisak, radi EKG, radi nešto. Ili čuje to kako mi skačemo teme na teme, pa kaže, u super, lepa ti je A čekaj, a, a koliko si pla... A gde si bio na more? On će kaže, ovaj čovjek ti je Znači, on <laughs> ja si mene mogu, pitao sam ga kako se zove. I još uvijek mi nije odgovorio, postavio mi 30 pitanja. I onda Ustao i gleda onu sliku i da vidi što ima u fioku. To je ono skakanje. U sekundi. Tape, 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 tape. To non stop radimo. Non stop radite. Razumete? Jel ja, vidite? <laughs> to može i drugačije. Zato postoji duhovna akademija. Vi trebate da upravljate vama i da budete u sadašnjem trenutku i da primjenite te kad napustite sadašnji trenutak. Jer samo u sadašnjem trenutku dolazi do prave sreći, do pravog blagostanja. Sve drugo je ovaj sve drugo je kažem ovaj iluzija koja ne je iskrena. Jel to sad šta drugi pričaju, šta će drugi da kažu, da li će vas motivišu, demotivišu? To je trenutno, to je u, vezano za vreme i to, je, to, to i ne valja, koliko je dobro, toliko i ne valja, ali vi automatski se naviknete, pa to opet očekujete od njih. E, ako vam taj sad koji ste očekivali nije to rekao, o, to je razočarenje veliko, zato što ste opet vezani za prošlost, on je u prošlosti bio dobar, kako sada on će uti, da on to, razumete? Znači, vašu pažnju, vaše opažanje, sada i ovde u vašem telu. Znači, život se odvija sada, sada i ovde, pa makar pušili cigaretu, a gustirajte ukus tog dima, uživajte u njemu, a ne, šta, koliko sati vidi ono, ovo još nije pozvao, nema ga, ne, aha, našo, gdje ga, je gotovo, a ovo ovaj je odmah, bada, jeste, on te pravi majmunom, jeste, on je, ba, skot, šta ti pričam, pozovi, proveri ti, pozoveš, telefon je u onom momentu, recimo, napusta par garažu, pa ne, moj, ja, i vidi ga, isključio telefon, to se on radi, Da li je duh miran ili nemiran? I sad ste vi možda kod lekara, on meri pritisak. Da li je pritisak dobar, da li je puls dobar? Dobijete tablete za džab džabe. I onda ste hronični, pijete. Razumete? Znači, ne pravijeti neprijatelja od sadašnjeg trenutka i od sadašnjosti. Sadašnja situacija jeste takva. Ili ću da je menjam, znači mogu da je promenim, ili ću da je potpuno prihvatim. Kad je potpuno prihvatim, to jeste tako, ja sam u sadašnjem trenutku. I onda ona više nema moći nad time. Bog je uvečito sada, energija je uvečito sada. Troši se, naravno. Zamislite koliko ste energije bacili i potrošili u zadnjih 15 dana na prošlost. Koliko ste bacili i potrošili na strahove i na brigu u budućnosti. Da li se nešto desilo? Pa nije. Koliko ste puta mislili kao deca, sad ću da nadrljam, sad će da bude katastrofa, a ne bude tako. Znači, a potrošili ste, to kreće još kao dete. Znači, da to moram, to sad da, samo da se provučem, ovaj put sad sam ga kući, ovaj, da, kafa je gotova. Ovaj, samo da se provučem i onda onaj strah, pa ne prođete tako. Ali svoje vreme ste bili u strahu. Niste živeli a koga ste hranili vašom energijom, pa neka druga bića koje tu energiju znaju da transformišu i da je, da s njom kreiraju. Zamislite sebe u jednom ljubavnom odnosu, u jednom zagrelju, u jednom dodiru, gde ste u sadašnjem trenutku, gde nema to šta je bilo, šta će da bude, dalje je bila, dal nije bio, nego se apsolutno vaše telo, njegovo telo, vaš otkucaj srca, njen ili njegov otkucaj srca, apsolutno prisutni sada i ovde kako je to drugače. Zamislite dete koje u sadašnjem trenutku, vi ga uzmete i ono uspe da vas vrati. Znači, malo dete uspe da vas vrati u sadašnjem trenutku. A to majke najbolje znaju, majke upamtite. Sve koje imaju bebe. Bebe plaču i plakaće sve dok se vi ne vratite u sadašnjem trenutku. Po čim se majka vrati u sadašnjem trenutku, dete prestaje da plače. Probajte to, pa mi pišite videćete vidjet ćete da vam pričam istinu. Znači, sve koje imaju bebe, kad nisu drže bebu i nisu u sadašnjem trenutku beba plače. Zašto? Zato što on ima senzore uključene i ona ima osjećaj da je nju neko sad napustio i ostavio. A kad se majka vrati u sadašnjem trenutku, aha, ona je sad tu i ovde pored mene i odmah nestaje plač. Razumete? A prvi plač, kad se rodimo, to vam niko nije rekao, obično biva zato što vidimo da nismo prešli igricu, da smo ponovo došli na planetu, zemlju, u ovo telo, da se čistimo, tako. I to bude prvi plač, opet ovde. Ali dobro, sve to može na drugačiji način. Ali u principu je tako. Znači nismo prešli igricu, opet. Opet sve ovo iz početka, tako. Znači, otpor je taj U ovom trenutku, vi, vi u sadašnjem trenutku pružate otpor. A otpor je taj nepritelj koji uništava sadašnji trenutak i uopšte koji uništava vas i vaše biće. Razumete? Zašto otpor? Zbog čega? Samo zbog toga što ne prihvatate situaciju takva kakva jeste. I tu dolazi do tog duševnog prljanja ili, ili, ili psihofizičkog e, zaprljavanja sebe. Znači, i tu prljavštinu u sebi koju nosimo to smeće, prouzro koje mu dalje na planet. Baš vam briga, bacit ću papir, moj I nekima, vidite, nemoj da se čudite, nekima i ne smeta. On je toliko rastresen u sebe, toliko je prljav u sebe, njemu i ne smeta što vidi ono pored morave, pored rače, pored tise, nebitno de. Znači, vidi onaj plastik, njemu tu i ne smeta, to je za njega normalno. Razumete? To je za njega normalno. Do 14. godine, da, i do 19. 20. ili 21. već taj ego je potpuno razvijen i onda on preuzima inicijete. Već mi znamo ko smo sa 20. ego na jednu godinu, tako? Znači, dok sa 12, 13, 14 godina, već i u pubertetu to delimično smo više, kažem, u ovom odraslom nego u onom alfa stanju, ali osjeti i ona, naravno. Jer vidite, kad je čovek u sadašnjem trenutku, on ima karizmu, on zrači, solar plexus je opušten, energetski centri su kako jesu. E, zbog toga, kaže mi, postoji duhovna akademija da učite to, da učite da se fokusirate, da vidite promene, da prepoznajete promene i da ničemu ne pružate ovaj otpor. Opet ovdje. <laughs> Zato plačemo kad se rodimo. Pa da. Opet smo na planeti. Da, opet smo iz početka, nismo prešli igricu. Pa dete ne plače kad, kad ponavlja razred. Pa normalno. A e, ja ne mogu da idem dalje, moji drugari otišli, ja moram ponovno. Treći razred, ili nije dobro lošo. Znači, mi ponovo ovde. To je ono prvo. I vidimo sve što se dešava, možda i vidimo neka bića što, što ovako ih ne vidimo, ali tako, vidimo gde smo došli. I to je to. <laughs> Jasno, ali tako. Ali, kažem, za mnje čiste mižlište, ovaj, jel vidite, to negativno, negativ je ladung, znači to negativno punjenje, to, to, to negativno neelektrisanje koje mi vučemo sa sobom, znači i, i, i dalje se elektrišemo negativno. I normalno ako vučemo tu prošlost koja je negativna, mi se dalje elektrišemo negativno i to zračimo, a to i privlačimo, a to i preuzrukujemo na druge. Na dete. Pusti ostaje, oj ovaj sada te ja ošinem i tako. Zašto? Ima i druge mogućnosti. Znate koliko puta sam skreno pažen ljudima. Nemoj sad da te prebijem. Pa kaži mu lepo da se obuče. I objasni mu zašto treba da se obuče i zašto treba da ponese jakno. A ne se pod, bići, pod, opet pod strah. Ako ne, onda katastrofa, tako. Znači, više puta. Jer to je ono, kad smo negativno neelektricani, bučemo ta elektricitet i to privlačimo. I privlačimo normalno i svađu i raspravu i svašta nešto, ali mi se s time, ovaj, I to je naša konstantna energija. A umjesto da to očistimo, da sredimo, nismo ude čistači i da prosledimo čistu energiju. Razumete? Znači, napustite tu situaciju ako ne znate da je prihvatite i ne prizivajte više. Ne da bežite od nje. Napustite kod da se nije desilo, promenite misli i osjećanja i bilo što na drugu stranu. Ili je prihvatite apsolutno onako kako jeste. To znači preuzeti odgovornost. Desilo se. Zašto? Zato što sam bio na toj talosnoj dužini to sam poručio, to sam dobio, to mi se desilo. I onako, za prepašćenu, <gledajte> interesantno da su mi i ovo poslali. Znate ono kad gledate u paket, pa poručili ste nešto, oni vam poslali svašta nešto, vi se čudite, interesantno da su mi ovo poslali. Vidio, su mi poslali. Znači, vidi, to sam poručio. Prihvatim situaciju. I ja osetim svoje telo sada i ovde. Jer samo u sada i ovde mogu da osetim svoju snagu, svoju energiju i svoju moć Sam jak, sada i ovdje sam jak. Jel vidite? I majka, ono što je podigla automobil da bi dete, i ona je bila sada i ovdje, nije s mozgom bila razmišljala. To je ono što ja kažem, kad je životno opasna situacija, nema granice i ograničenja. Njoj je bilo da izvadi dete i jednom rukom je podigla auto. Prestala su ograničenja da, ovaj, da ne može da podigne. Vidite, po fizici, naši molekuli, molekuli zida, možemo da prođemo kroz zid bez da nam on smeti na zadrži. I ako pitate svakog fizičara, reći će da, zašto ne možemo? Pa sa svest. Razumete? Kad će ovaj svet da se promeni i kad ćemo da shvatimo da smo se probudili? Pa verovatno kad budemo bili mogli da gledamo kroz zida. Ne da zamišljamo kovi što putuju, nego stvarno da vidimo kod komšije šta on radi kroz zida. Onda ćemo da znamo da je zadnje vreme da smo uzdigli kompletno svoju svest. Da smo sklonili tu iluziju Ovo je od, od, od materije. Ali dotle treba da radimo, što ne znači da život nije lep. Život je lep sada i ovde. Šta imam sigurno? Sada i ovde. I ja vas volim sada i ovde i sada i ovde. Oda da pijem kafu. Sve vas volim do sledećeg puta. Zdravo mi bili. A vi ne budite lenji, nego vratite sebe u svoje telo. Kažem, energija, učimo sve što se radi s njome. Ono osnovno, duhovna akademija plus... Ovaj, plus uh, <clears throat> Silva metod da vas vraća u ovaj u sadašnji trenutak, u alfa stanje, alfa stanje, alfa stanje. Znači vidite, ovi što rade Silva metod, ima ih tu najmanje 10, kojih ja vidim, sada im kažem 3 3 3, 2 2 2, 1 1 1. Eto njih ti centrirani, eto njih i u sadašnjem trenutku, eto ih i u alfa stanju. Mnogo lakše. Čak kod Jovane funkcioniše, to smo ja napričali, pričali da na svaki prst ovaj tako, to je malo veće, posle te akademije da na svaki prst jednu emociju ili jedno osjećanje memoriša i dovoljno kad se uhvatiš za mali prst, tačno, znaš, i taj osjećaj je tu. Znači, jer mi smo program, mi smo kapacitet, mi sve memorišemo, tako, znači, budućnost je neizvesna, prošlost je prošla, šta imamo sadašnji trenutak. Sve vas volim. Oda da pijem kafu, zdravom bili.